U Splitskom logoru Lora stradalo je 70 ljudi, od kojih 14 vojnika pripadnika bivše JNA iz Crne Gore iz tzv. Nikšićko-Šavničke grupe. Taj zločin do danas nije dobio sudski epilog. Zlostavljani kao ratni zarobljenici i prema njima se postupalo bezobzirno, surovo i varvarski. Zločin bez kazne, nažalosti, do današnjeg dana. Tu su bile sistematski razrađeni načini mučenja, batinanje zatvorenika rukama, nogama, gumenim crevima, bezbol palicama, telefoniranje u vidu priključivanja pojedinih naročito osjetljivi dijelova tijela zatvorenika na idukovanu električnu struju, držanje zatvorenika budnim po tri dane i tri noći, prisiljavanje da sami sebi kopaju rake u dvorištu logora i tako dalje i tako dalje što normalan ljudski um ne može da, da smisli. Iz DF-a su optužili predsjednika države i DPS-a Mila Đukanovića da je pokušavao da prikrije svoju ulogu u svemu onome što se dešavalo 90. godina prošlog vijeka u odnosu na stradale koji su se odazvali pozivu države i bili tada lojalni građani. Kritikovali su sporazum tužilaštava Crne Gore i Hrvatske iz 2006. godine o saradnji i gonjenju počinilaca ratnih zločina koji su potpisali tadašnji vrhovni tužioci Vesna Medenica i Mladen Bajić. Niko od njih, dakle od Vesne Medenice, pa do svih ovih današnjih tužilaca nije ništa radio po pitanju naših mučenika koji su stradali. Sporazum koji praktično znači samo isporučivanje građana Crnoj Gore, kad bilo kome iz Hrvatske pada na pamet, ja kad kažem svoje žrtve, ne mislim samo na Srbe u Lori, mislim i na Bošnjake, mislim i na Hrvate koji su, ako su stradali, znači, jer što se tiče, kako reče i ole Vučurović, Morinja, tamo nisu, tamo nema ni ranjenih, a ne mrtvih. Sad ispade da je u Morinju bilo teže za robjenicima nego u Lori. Članovi odbora za politički sistem zato su odlučili da 16. januara obave kontorno saslušanje u vezi sa ratnim zločinom u Lori, na koji će biti pozvani predstavnici tužilaštva, ministarstva pravde i ombudsmana. Informacijono-dokumentacijoni centar Građanske alijanse bit će im na raspolaganju za sve ratne zločine. Protokom vremena umiru i žrtve i počinioci. Tako da na kraju nećemo imati koga da osudimo i u čije ime tu pravdu da sprovedemo.